LGBT Forum Progres pozdravio je prijem predstavnika organizacije Kvir Montenegro kod predsjednika države Filipa Vujanovića, ocjenjujući da se radi o istorijskom važnom događaju, jer je predsjednik prvi put u crnogorskoj istoriji zvanično primio jednu delegaciju LGBT zajednice i iskazao podršku u uspostavljanju ravnopravnosti u Crnoj Gori, saopšteno iz ove organizacije. Predsjednik Vujanović je, nakon sastanka sa predstavnicima Kvir Montenegro, organizatorima Povorke ponosa, kazao da očekuje tolerantan odnos prema predstojećoj manifestaciji i da je uvjeren da će nadležni državni organi preduzeti sve da osiguraju pravo na mirno iskazivanje različitosti. Povorka je zakazana za 20. oktobar u Podgorici.